Stranka demokratske akcije Sandžaka i Sandžačka demokratska partija potpisale su deklaraciju o strateškom partnerstvu. Dokle se stiglo sa usvajanjem opštinskog akcionog plana u oblasti invalidnosti za 2017. i 2018. godinu? Koje muke muče prijepoljske taksiste? U sredu pretežno sunčano, jutarnja temperatura oko minus 8, maksimalna do plus 3 stepena. Pratite vesti televizije Forum. Ja sam Aldina Lujnović. Stranka demokratske akcije Sandžaka Sulejmana Ugljanina i Sandžačka demokratska partija potpisale su danas u Novom Pazaru deklaraciju o strateškom partnerstvu, a ključni cilj ovog sporazuma je puna politička i društvena stabilnost u tom regionu i podrazumeva smanjenje tenzija i podela među građanima, posebno Bošnjacima. Kako prenosi Tanjug, u preambuli ovog dokumenta koji su potpisali predsjednici SDA i SDP, Sulejman Ugljanin i Nihat Hasanović, stoji da su dve stranke čvrsto opredeljene za demokratiju, evropske i evroatlantske integracije Srbije i izgradnju Srbije kao regionalizovane i decentralizovane države, zasnovane na temeljima vladavine prava, pravne sigurnosti i jednakosti pred zakonom. Potpisnici su privrženi očuvanju i unapređenju međunacionalnog poverenja u Sandžaku. Deklaracija je potpisana u cilju uspostavljanja političke stabilnosti i pozitivne političke klime u Sandžaku, punog ostvarivanja ljudskih, političkih i socijalno-ekonomskih prava, kao i prava građana Sandžaka na brži ekonomski razvoj. Ishod sastanka predstavnika lokalne samouprave i Centra za samostalni život osoba sa invaliditetom Srbije sredinom septembra ove godine bilo je obećanje da će do kraja godine biti usvojen akcioni plan u oblasti invalidnosti u opštini Prijepolje. Sednica Skupštine je zakazana za 24. decembar, a na dnevnom redu ove tačke nema. Izrada akcionog plana u oblasti invalidnosti bitna je kako bi se sprovodio memorandum o saradnji, potpisan u Prijepolju pre 2,5 godine između organizacija osoba sa invaliditetom i lokalnih vlasti, a samim tim i poboljšao kvalitet života ovih osoba. Da bi budžetom za 2017. godinu bila obezbeđena sredstva za njegovo sprovođenje, akcioni plan u oblasti invalidnosti morao bi biti usvojen do kraja godine, rekla je početkom oktobra predsjednica Skupštine opštine Stana Marković. Uraditi sve što je u njenoj nadležnosti da se akcioni plan vezan za osobe sa invaliditetom donese najkasnije do kraja ove godine kako bi se mogla i sredstva budžetirati da bi se aktivnosti iz akcionog plana mogle realizovati u narednom periodu. Pa ja se iskreno nadam da će se to završiti u tom nekom predviđenom roku i mislim da može to da se završi. Zavisi znači koliko će radna grupa biti ažurna i koliko će taj svoj zadatak shvatiti ozbiljno, a ja sam sigurna da će to shvatiti ozbiljno i da će raditi u najboljem interesu da se osobama sa invaliditetom pomogne i da oni dobiju tu neku svoju pomoć i podršku lokalne samouprave koja im je najpotrebnija i najneophodnija. Kada radna grupa završi nacrt akcionog plana, on će normalno doći na razmatranje i usvajanje u Skupštini i kada taj akcioni plan bude usvojen, on će biti obavezujući za sve nas. Radna grupa sačinjena od predstavnika lokalne samouprave, Centra za socijalni rad, Doma zdravlja, Organizacija osoba sa invaliditetom i Američke agencije za međunarodni razvoj i saradnju završila je nacrt akcionog plana u oblasti invalidnosti. Kako smo saznali od načelnice opštinske uprave Sabire Hodžić, ovaj nacrt još uvek nije razmatralo ni opštinsko veće, tako da su šanse da ga Skupština opštine do kraja godine usvoji minimalne. Prijepoljski taksisti nezadovoljni su svojim položajem, zbog čega su prošle nedelje razgovarali sa nadležnima iz opštinske uprave. Ono na što se žale jeste veliki broj registrovanih taksi vozila, kao i veliki broj onih koji ovaj posao obavljaju na divlje. U svako doba dana na prijepoljskim ulicama se može vidjeti veliki broj automobila sa oznakom taksi prevoza. Oni sami u šali za sebe kažu da nije njih, grad bi ponekad bio pust.
S obzirom na broj stanovnika Prijepolja, kao i na nešto više od 9000 registrovanih vozila, računica jasno pokazuje da taksi prevoznika ima više nego što bi trebalo. Problemi su zato što opština ima 20000 stanovnika, a taksista ima 550, znači bukvalno svaka kuća ima svoj taksi. Pola od toga je divlji, pola je, imamo 20 parking mjesta i 500, preko 500 taksista. I kako ćemo mi stariji taksisti da zaradimo, da im platimo porez, kad su davno, još prije 20 godina, premašili kvotu po broju stanovnika, svugde u svijetu se određuje broj taksista. Znači, kad su došli do 100 taksista, više nema, dok neko ne napusti, svi bi plaćali uredno porez, jer bi mogli da zaradimo. A ovako, ovo je katastrofa. Žalimo se na ove divljake, posle podne ne možda oko otvoriš da vidiš što nemaju tih stablica. Znači, samo oni rade, niko drugi, i voze jeftino, skroz. Svako nakačilo firmu, evo pogledajte posle podne, izađite, stavite kameru, pogledajte, snimite koje sve. Evo upravo prolazi jedan koji je divljak. Znači, i šta? Dokle to više tako? Ja koji plaćam redovno porez, šta sam tu? Niko i ništa, jel? Znači, bili ste u opštini da... Pa bio sam u opštini, žalio sam, kak je korist. Kome? Dva dana i kraj. Ovo je više katastrofa. Kome da plaćaš porez? Kome državi daješ porez? A ovdje pola divljaka. I ovi što imaju te tablice, to je pola na materijalno. Naši sagovornici kažu da kogod hoće, može da postane taksista, a tako je već odavno. Kogod hoće, može da otvori tu firmu. Taksi, ako ima... s četvorom vrata, auto može da stavi firmu gore i radi, i bio taksista ne bio. To je tako ovdje kod nas, nažalost, ovo je sramota, stvarno. Nije kriv ni inspektor. Šta može jedan inspektor na 500 ljudi? Sa taksistima ne može, ko je izašao sa taksistima na kraj? Beograd ima probleme s taksistima, Užica ima probleme. Priboj nema, zato što su davno to regulisali, 100 taksista je na taj broj stanovnika i to je kraj. Predlažu i kako bi najefikasnije trebalo rešiti njihov problem. Da se smanji broj taksista, nekaj ja uđem u tu grupu, nema problema. Ali bar ono što radi, da može da plaća porez, da nešto doprinosi ovoj državi. Ovako mi njima ništa ne možemo da damo. Mi samo njima možemo da stvorimo nevolje. Kako smo saznali, u lokalnoj samoupravi je u toku postupak donošenja nove uredbe o taksi prevozu. Razmatrana je na opštinskom veću prošle nedelje, ali iz proceduralnih razloga, kako nam je rečeno, do zaključaka i uredbe nismo mogli doći. Da li će nova odluka uvesti više reda u ovu oblast i doprineti boljem položaju taksista, za sada se ne zna, ali se očekuje da kazne za neprijavljene taksiste budu znatno pooštrene. U sredu će u muzeju u Prijepolju biti organizovano pripremanje četenije, tradicionalne bosanske poslastice. Početak manifestacije je zakazan za 17 časova. Pored prisustvovanja pravljenju ove poslastice, svi posetioci će moći da uživaju u igri kulturno-umetničkog ansambla Doma kulture, kao i tradicionalnim pesmama. Manifestaciju organizuje Dom kulture u saradnji sa Prijepoljskim muzejem, a pod pokroviteljstvom Ministarstva kulture i informisanja Republike Srbije. Do 20. decembra u Eskomercu Jafakex 150 grama 85, Belissimo Uno Vafel punjen eurokremom 25 grama 15 dinara, Hello više ukusa liter i po 89. Zima ove godine nam stiže u sredu 21. decembra u 11 sati i 44 minuta. Sudeći prema temperaturi, zima nam je stigla mnogo pre zvaničnog početka, a hladno će biti i narednih dana. U sredu će biti pretežno sunčano, jutro će početi temperaturom oko minus 8 stepeni, a tokom dana bit će do 3 stepena iznad nule. Iz Republičkog hidrometeorološkog zavoda najavljuje se da će do subote biti suvo sa jutarnjim mrazem i maglom. Od nedelje se očekuju prolazna oblačenja sa slabim padavinama. Pogledajmo još jednom kratak pregled vesti. Stranka demokratske akcije Sandžaka i Sandžačka demokratska partija potpisale su deklaraciju o strateškom partnerstvu. Dokle se stiglo sa usvajanjem opštinskog akcionog plana u oblasti invalidnosti za 2017. i 2018. godinu?
koje muke muče prijepoljske taksiste. U sredu pretežno sunčano, jutarnja temperatura oko minus 8, maksimalna do plus 3 stepena. Poštovani gledalci i gledateljke, pratili ste emisiju Vesti televizije Forum. Hvala na pažnji. Prijatno.